Turnir u Beach Volleyu organizuju mladi Šumske u spomen na svog tragično nastradalog komšiju i prijatelja Nebojšu Vasovića Vasketa. Organizujemo turnir prevashodno druženje i uspomena na našeg drugara. Ove godine 11. put. Tako da trudimo se svim svojim snagama i sredstvima da izguramo to do kraja. Sad ćemo da vidimo da li ćemo dobiti podršku i ostalih sponzora lokalne samouprave, pa se nadamo da će to da potraje i narednih godina. Kao što naš slogan kaže, dođite da svi zajedno budemo deo tradicije. Očekujemo jednu kvalitetnu odbojku, jer se stvarno dosta ekipa prijavila i imamo profesionalne igrače, kao i svake godine, naravno, i smatramo da će ove godine biti kvalitetnije nego prošle. Ono što mogu još reći, naravno, da se očekuje jedno lepo druženje i naravno još veći broj publike, kao i ekipa u odnosu na prošlu godinu. Potežica kaže da će tome doprineti i to što se ove godine ne poklapaju tradicionalni turniri koji se održavaju u Prijepolju. Ove godine isto ovaj turnir će biti jedini u ovom terminu. Drugi termini u basket, street basket na Orciju je pomeren za 1. avgust, kao i memorijalni turnir Lale Moračanin. Tako da jedini događaj sportski je taj turnir u Šumskoj, tako da očekujem veliki broj ljudi koji će da dopasite. A i bit će i lepo vreme, tako da nadamo se uspešnom turniru. Kao i ranijih godina, takmičari i takmičarke će se nadmetati u 4 kategorije. Muške i ženske parove, mešovite parove i trojke. Prijave su dalje u toku, tako da očekujemo, sutra u podne su prijave, tako da očekujemo još veći broj ekipa koje će da se prijave i doprinose još boljem utisku našeg memorijalnog turnira. Mladi Šumske pozivaju sve ljubitelje sporta da svojim prisustvom daju podršku samom turniru. Finalno veče će biti održano u ponedeljak 31. jula.